Prema još uvijek nezvaničnim rezultatima, jer nisu uneseni rezultati s više od 50 biračkih mjesta, SDA je stranka koja je nastavila dominaciju u Zeničko-Dobojskom kantonu. Iz kantonalnog odbora SDA Zeničko-Dobojskog kantona objavili su da su započeli konsultacije o formiranju nove vlade kantona. Prema njihovim projekcijama, SDA u Zeničko-Dobojskom kantonu može računati na 11 ili 12 mandata u skupštini kantona, a za formiranje većine potrebno je 18 glasova. Ostajemo lideri u političkim procesima na nivou kantona, odnosno ovo sve govori da ćemo formirati vladu. Dakle, mi imamo ubjedljivo najveći broj glasova na Zeničko-Dobojskom kantonu, imamo više glasova nego sljedeće dvije političke partije, pa možda i tri. U prethodnom mandatu SDA je na nivou Zeničko-Dobojskog kantona bila dio koalicije s HDZ-om, NES-om i Strankom za Bosnu i Hercegovinu, koja za sada nije prešla izborni cenzus u ovom kantonu. U HDZ-u, koji će prema njihovim tvrdnjama imati tri skupštinska zastupnika, naglašavaju da je u ovom kantonu nezaobilazan faktor u formiranju vlasti upravo HDZ BiH, čime je njihov izborni cilj i ostvaren. Izborni pobjednik ovdje unutar Zeničko-Dobojske županije, SDA, to načelo bi trebalo poštivati i vidjet ćemo kako, na koji način. Mi ne postavljamo nikakve uvjete tko će biti s druge strane. Znači, mi smatramo da mi kao predstavnici hrvatskog naroda trebamo biti dio parlamentarne većine, a ostalo unutar bošnjačkih stranaka, kako god se dogovori, mi ćemo to ispoštovati. U Srednjebosanskom kantonu, prema još uvijek nepotvrđenim rezultatima izbora, SDA i HDZ same mogu formirati dvotrećinsku skupštinsku većinu koja je neophodna za formiranje vlade u ovom kantonu. Prema najavama, izvjesna je koalicija SDA i HDZ, s napomenu iz SDA, da će malo sačekati s formiranjem vlade radi mogućeg spuštanja koalicije s viših nivoa, što će vjerojatno podrazumijevati i nove partnere u vlasti. Jer mi možemo formirati vladu kantona, a šta ako se dogovori da to budu i neke druge stranke koje će participirati u vlasti, onda ćemo doći u poziciju da moramo i njima davati mjesta, to jest raspakivati vladu pod navodnim znacima, što ne bi bilo dobro. Zato nećemo žuriti, ali što se tiče našeg kantona, sve to otprilike jasno. Kada je pitanju ovaj nivo vlasti, to će krenuti sa razgovorima čim se te rezultati potvrde, čim dođe do te razine, znači to je nešto što sigurno slijedi. Što se tiče nas, mi i SDA imamo dovoljno da nam ne treba neko. Sudeći prema najavama stranaka koje su u minulom periodu činile vlast u Zeničko-Dobojskom, odnosno Srednjebosanskom kantonu, ne bi trebalo doći do većih promjena kada su u pitanju vlade u ovim kantonima. Međutim, uzimajući u obzir političku neprincipijelnost, stranačke transfere i mnogo toga još što se dešavalo u proteklom periodu na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini, vlast će u ovim kantonima imati one stranke, odnosno koalicije, koje sakupe nadpolovičnu u Zeničko-Dobojskom, odnosno dvotrećinsku većinu u Srednjebosanskom kantonu.